Društvo multiple skleroze Srbije jedno je od najstarijih udruženja pacijenata u našoj zemlji koje gotovo 50 godina pruža podršku i zajedno sa lekarima se bori za prava osoba sa ovom bolešću. Ta borba se pre svega najviše ogleda u nastojanju da se pacijentima obezbedi pravovremena i efikasna terapija. Tanja, država i zdravstveni sistem su napravili istorijski iskorak i posle 15 godina omogućene su savremene terapije za pacijente obolele od multiple skleroze o trošku Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Za pacijente je ovo izuzetno značajno, posebno te nove terapije, ali više o svemu ovome razgovaramo sa profesorkom doktorkom Jelenom Drulović. Ona je neurolog. Dobro jutro vam želim. Borite se za svoje pacijente svakodnevno. Evo, šta za pacijente znači ove nove terapije? Pa to što su te nove terapije sada apsolutno dostupne našim pacijentima u Srbiji je zaista ogromna stvar i oni se osjećaju sasvim drugačije kao i njihove porodice i broj osoba koje se leči ovim lekovima je danas zaista izuzetno veliki. Gde je Srbija trenutno u otkrivanju i lečenju ove bolesti u odnosu na ostale države regiona Evrope i koliko smo napredovali? Pa ja moram sa velikim zadovoljstvom da kažem da smo mi zaista mnogo napredovali primenjujući koncept koji je aktuelno najsavremenija strategija u dijagnostikovanju i terapiji multiple skleroze, a to je koncept brain health, odnosno zdravlja mozga, koji su definisali najveći eksperti Evrope i sveta pre nekoliko godina, mi potpuno prihvatili i sada to delimo zajedno sa svim kolegama u Srbiji. Tako da se više lečenje multiple skleroze neće dešavati samo u univerzitetskim centrima, već će i proces dijagnostike i lečenja biti praktično nešto što će biti dostupno i što će sprovoditi svi neurolozi u Srbiji. Mi radimo na tome, radimo na edukaciji, zaista uz ogromnu pomoć i Ministarstva zdravlja i Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje koji imaju za to ogromno razumevanje. Koliko ukupno pacijenata obolelih od ove bolesti danas dobija terapiju prve generacije, a koliko od njih dobija visoko efikasnu terapiju? Pa ono što možemo da kažemo je, kao što sam malo prikazala, da praktično kako lekovi postaju dostupni od strane Evropske agencije za lekove u Evropi, tako ubrzo oni postaju dostupni i za naše pacijente. I zahvaljujući tome se danas više od 1100 pacijenata leči tim najsavremenijim lekovima, lekovima oralnim, lekovima visoke efektivnosti, a lekovima koji su injekcione terapije, ali koji takođe imaju svoje vrlo značajno mesto i vrlo su korisni za ogroman broj pacijenata, se leči više od 2000 pacijenata. Koliko je značajno da se otkrije bolest na vreme? To je ključno i to je zapravo osnovni postulat ovog koncepta o kome sam govorila, jer je rano lečenje ono što je ključno. Kod nas u zemlji to nije bilo moguće koliko do juče, međutim, ono što možemo sa ponosom da kažemo da smo mi danas zaista bolji od većine zemalja u regionu, da smo potpuno rame uz rame sa drugim zemljama u Evropi. Naravno, one najbogatije zemlje leče najveći broj ljudi, ali danas mi lečimo ogroman broj pacijenata, to je negde oko 40% pacijenata i s time možemo da budemo izuzetno zadovoljni. Hvala vam na razgovor i na svim ovim informacijama. Evo, toliko za ovo naše javljanje. Ivana. Tanja, hvala tvojoj sagovornici. I tebi bila je to naša Tanja Zindović.